Meet Samira, the Desert Rose. She's a ranged, melee, tanky DPS, assassin, mage, tank, support, jungler. He excels at everything. Fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy. Come get some. Fuck this shit, I'm out. Zašto ovaj heroj nije normalan? Važi! Važi, ajde! Dva grama šutiranja u glavu. Lagano. E, ja te žada. Ne, moguće da mi je sad istekao. Thank you! This is now trap! This is now trap! Stunčila! Ajde. Ništa smešno be brate, bebe. Šta se smeješ toliko, bebe? Ovo je namjerno, da je ovo namjerno.